Uvaženi gledaoci, ovo su vijesti Srpske televizije. Srpska pravoslavna crkva i vjernici danas proslavljaju blagu Mariju, koja je po narodnom vjerovanju sestra gromovnika Ilije, odnosno svetog Ilije. Veoma je poštovana kod Srba, posebno među ženama. Praznik posvećen blagoj Marije i slave eparhije Budimljansko-Nikšićke i mnogih drugih pravoslavnih institucija. Iako spada u nepokretne praznike i nema crveno slovo u crkvenom kalendaru, na blaženu Mariju se, kao ni na ognjenu Mariju i svetu Petku, ništa ne radi u kući niti u polju. Danas se navršava 21. godina od vojne operacije Oluja, koja je počela 4. avgusta 1995. godine na području Republike Srpske Krajine u Hrvatskoj, kada je ubijeno ili nestalo oko 2000 Srba, protjerano oko 220.000. Dan kasnije, 5. avgusta, Hrvatska vojska ušla je u gotovo potpuno napušteni i prethodno žestoko granatiran Knin, u kojem je prije Oluje živjelo više od 90% Srba. Za samo nekoliko dana slomljen je otpor Srpske vojske Krajine, koja je na području Kninske krajine brojala oko 30.000 vojnika. Sa teritorije Republike Srpske krajine krenuo je talas izbjeglica u kojem je bilo više od 200.000 ljudi. Na putu ka Srbiji i Republici Srpskoj izbjegličke kolone su stalno napadali hrvatska artiljerija i vojno vazduhoplovstvo. U krajini su ostali samo civili koji su bili izloženi teroru i poslije formalnog završetka operacije Oluja 7. avgusta. Iako se nije očekivalo da će hrvatsko rukovodstvo biti antifašističko, bilo bi dovoljno da nije fašističko, rekao je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja u vladi Republike Srbije Aleksandar Vulin, reagujući na izjavu Andreja Plenkovića, novog predsjednika HDZ-a. Zemlja u kojoj se dižu spomenici teroristima i ubicama ne bi trebalo da govori, već bi trebalo da ćuti. Zemlja u kojoj se svaki ratni zločin, a posebno onaj nad Srbima, koji se nagrađuje slobodom, ne bi trebalo da govori, već bi trebalo da ćuti, naveo Vulin. Funkcioner Srpske napredne stranke Nebojša Stefanović izjavio da Srbi neće ćutati na fašističke i ustaške zločine. Predsjedniku HDZ-a, novoimenovanom, želim da poručim samo jedno, da svoje mami i tati kaže da ćute, a Srbi neće nikada ćutati na fašističke i ustaške zločine, kazuje Stefanović reagujući na izjavu Andreja Plenkovića. Skupština Crne Gore potrošila je za prvih 6 mjeseci 3.629.855 evra, 185.000 evra više nego za cijelu 2015. godinu, pokazuje izvještaj o utrošenim sredstvima za period od 1. januara do 30. juna 2016. godine. Osim troškova koji se izdvajaju za službena putovanja, mobilne telefone, plate i sl., zanimljiv je podatak da je Crnogorska skupština za pola godine potrošila 1.400 evra na članarine za teretanu. A samo za plate 81 poslanika za pola godine dali smo više od 3,5 miliona evra. Dvojica su za pola godine zaradila više od 11.000 evra. To su potpredsjednik i doskorašnji predsjednik parlamenta Branko Radulović i Ranko Krivokapić. Službenici kriminalističke policije za suzbijanje sajberkriminala uhapsili su Luje Duskaja iz Tuzi, osumnjičenog da je prijetio poslanicima DPS-a Nikoli Gegaju, Halilu Dukoviću i Ljubu Škrelji. Duska je, kako saznaje portal 7, priznao izvršenje krivičnog djela, a u njegovom računaru su pronađeni i materijalni dokazi. 7 ljudi je stradalo u napadu pobunjenika otrovnim gasom u Alepu, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane, a prenosi agencija Interfax. Rusko ministarstvo obavijestilo i Vašington da je više od 20 ljudi odvedeno u bolnice. General, poručnik ruske vojske Sergej Čvarkov, rekao je da postoje i izvještaj da se ženi i djeca koriste kao bombaši samoubice. Politika Hillary Clinton prema Bliskom istoku izazvala je stvaranje islamske države, izjavio je Donald Trump. Republikanski predsjednički kandidat Donald Trump osudio američku spoljnu politiku dok je njegova demokratska rivalka Hillary Clinton bila državna sekretarka i sugerisao da bi ona trebalo da bude priznata kao osnivač islamske države. Danas u Crnoj Gori, prema najavama meteorologa, pretežno sunčano i toplo vrijeme, vjetar slab do umjeren, a dnevna temperatura vazduha kretaće se od 24 do 36 stepeni. Ovo su bile vijesti Srpske televizije. Hvala na pažnji. Ostanite uz nas. We'll be right back.